Dana, gospodine Krstiću, počelo je renoviranje jedne od najpoznatijih zgrada u našem gradu, zgrada koja je na neki način i simbol Starog Pirota, Nacionala. Vaša služba je izdala građevinsku dozvolu, uslove za renoviranje ovog objekta i evo da kažemo šta sve to podrazumeva. Da, to je tačno. Fizička lica su dobile znači, i lokacijske uslove i pribavili znači, građevinsku dozvolu i sada je početak znači, izvođenje radova, a radi se o rekonstrukciji postojećeg objekta Nacionala i bioskopa Iskra nekada. To su objekti koji su samo u centru grada, koji su na neki način i, da ne kažem, i simbol Pirota, tako da je u tom smislu apsolutno kroz lokacijske uslove i kroz naše znači, planove vođene računa da se zadrži praktično autentičnost fasade samih zgrada, tako da praktično Nacional u potpunosti će biti renoviran i adaptiran i rekonstruisan u tom urbanističkom smislu, kao što i sad postojeći objekat, to ostaje znači fasada sa tom, sa krovnim pokrivačim, sa nagibom krovnih ravni, sa tom kupolom, ostaje sa svim onom, sa svom onom ornamentikom, kao i sa balkonom koji se nalazi normalno, samo kažem, će se rekonstruisati. Inače, što se tiče samog objekta u smislu namene, znači, tu je data za poslovni objekat, spratni deo su je kancelarijski prostor, a u prizemlju sad već to po nahođenju samog investitora, a tu ta poslovnost podrazumeva i administrativni deo i možda ugostiteljstvo i možda prodaja robe ili nekih prodavnica i tako dalje. Tako da je to takozvana tercijalna delatnost.